Iznad Niša i uslikana je izuzetno retka kometa, a reč je o kometi C, kroz 2023A3, poznatija kao Atlas, koja će biti vidljivija narednih dana. Naučnici je nazivaju kometom veka, treba joj čak 80.000 godina da napravi krug oko Sunca, otkrivena je tek u januaru prošle godine. U zavisnosti od oblačnosti, od 12. do 30. oktobra ljudi će moći da vide kometu dvogledom ili čak golim oktom. Dr. Gregory Brown, stariji astronom u Kraljevskoj observatoriji Greenwich, za britanski list je rekao da se veruje kako ova kometa stiže iz Ortovog oblaka na spoljnjoj granici solarnog sistema, prenosi The Guardian. Da bi vidjeli kometu, posmatrači zvezda bi trebalo da pogledaju na zapad odmah nakon zalaska sunca. Rep komete, za koji se smatra da je dugačak 29 km, bit će najvidljiviji na noćnom nebu, prenosi Euronews.